Thank you.
Yeah.
ime Gospodnje, blagoslovi smo vas iz doma Gospodnje, Bog je Gospod i javi se nama. Blagoslovi grijani vo imja Gospodnje, blagoslovi hovi iz doma Gospodnje, Bog Gospod i javi se nam. Premudrost, čitanje iz poslanice svetog apostola Pavla Efesima. Pazimo, braćo, jačajte u Gospodu i u sili moći njegove, obutite se u sve luki sveta, protiv duhova zlobe u podnebesju, zato uzmite sve oružje Božije, da bi se se mogli odupreti u zli dan i odoleći svemu, održati se, stojte dakle, opasavši bedra svoje istinom, i obukavši se u oklop pravednosti, i obuši noge u pripravnost za evanđelje mira, a iznad svega uzmite štit vere, o koji ćete moći pogasiti sve ognjene strele nečastivoga, i kacigu spasenja uzmite, i mač duha, koji je reč Božija. U dane one dogodi se, kada beše Apolos u Korintu,